Dobro jutro Nikoleta tebi, dobro jutro i svim našim poštovanim gledaocima. Festival gitare počinje sutra u Istočnom Sarajevu i trajaće do nedilje, a sve detalje o programu festivala saznaćemo od naše gošće. Sa nama jutro s Aleksandra Ivanović, selektor festivala. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Je li sve spremno za festival i kakav je program ovogodišnjeg festivala gitare koji se po šestu godinu organizuje u našem gradu? Evo, sve je spremno. Danas počinju da pristižu gosti. Dakle, već šestu godinu za redom, posljednjeg vikenda oktobra, imamo naš praznik gitare i dobre muzike. Ove godine u koncertnom programu, u okviru koncertnog programa, imamo učesnike iz Hrvatske, Španije, Grčke i domaće mlade nade gitare. Sutra, 28. oktobra, nakon svečanog otvaranja, nastupit će doajen klasične gitare profesor sa Muzičke akademije u Zagrebu Ištvan Remer. U petak, 29. oktobra, u 20 časova, imamo novitet na Guitar United Festu. Prvi put nastupa flamenkista. To je jedan mlad, izuzetni flamenkista koji će između ostalog izvesti kompozicije Paca de Lucia i svoje kompozicije, Dani Hernandez. On će održati predavanje u subotu u 17 časova u Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo na temu flamenko muzike i flamenko tehnike. Imaćemo prevodioca, tako da pozivam sve zainteresovane da dođu, čuju, bit će jako zanimljivo. U subotu 30. Imamo koncert gitariste iz Grčke, Thanos Mitsalas. To je jedan izvanredni gitarista za sve ljubitelje muzike i klasične gitare. Preporučujem, obavezno dođite da čujete, bit će izvanredan koncert. U nedelju koncert počinje u 19 časova. To je koncert pod nazivom Podijum za mlade. To je nešto što radimo drugu godinu za redom. Koncert koji smo namenili najperspektivnijim mladim klasičnim gitaristima, to su uglavnom studenti, najbolji studenti sa naše Muzičke akademije u Istočnom Novom Sarajevu, Univerziteta u Istočnom Sarajevu, sa odseka gitare. Oni će nastupiti i imaju priliku, eto, to smo smislili, da prosto imaju priliku da nastupe na međunarodnom festivalu i predstave se. Kada je riječ o takmičarskom dijelu programa, ove godine bit će organizovan online. Koliko imamo takmičara i u kojim kategorijama će se oni takmičiti? Da, tako je. Prošle godine smo preskočili takmičenje kad je bila u jeku ova pandemija, mada eto i sad je. Ove godine smo se odlučili da ne preskačemo, ljudi su se javljali, želili su da učestvuju. Odlučili smo se za online varijantu. To je nešto što smo prvi put radili. I imamo iznenađujuće veliki broj prijavljenih, preko 30 prijavljenih učesnika u šest starosnih kategorija. I oni dolaze iz Bosne, Srbije, Makedonije, Bugarske, Rumunije, Italije, imamo čak iz Amerike. Dakle, konkurencija je jaka, očekujemo da će biti izuzetno zanimljivo takmičenje. Mi ćemo 29. oktobra objaviti playlistu na našoj Facebook stranici festivala i YouTube kanalu. Objavit ćemo playlistu po kategorijama takmičara, a 30. oktobra ćemo imati rezultate takmičenja. Šta očekuje pobjednike festivala? Pripremili smo vredne nagrade. Mi uvek imamo nagrade za naše takmičare. To su novčane nagrade, paketi žica, oprema za klasične gitariste, notna izdanja, tako da svi dobijaju nešto. Imamo po tri nagrade u svakoj kategoriji. Kotizacije smo čak bili smanjili, znajući da ljudi nisu u lakoj finansijskoj situaciji, tako da smo stvarno omogućili svakome ko je bio voljan i željan da se takmiči, omogućili smo mu da to uradi. Radionice u okviru festivala nisu izostale ni ove godine. Kako će one biti organizovane i za koga su namijenjene? Tako je. Majstorske radionice će se održati u subotu i nedelju u Muzičkoj školi Istočno Novo Sarajevo. Radionice drže
pomenuti izvođači, oni koji će svirati koncerte, tako da je to jedna izuzetna prilika za sve koji se bave klasičnom gitarom da se usavršavaju. Dakle, tokom subote i nedelje će biti te radionice. Zaboravila sam da kažem da su svi koncerti u Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo sa početkom u 20 časova, izuzev ovog poslednjeg u nedelju koji počinje u 19 časova. Da li su ulaznice još uvijek u prodaji, na koji način zainteresovani gledaoci mogu da dođu do njih? Ulaznice se prodaju u Kulturnom centru. Rezervacije je moguće izvršiti na telefon 065 027890. Rezervišite karte i bit će ostavljene u Kulturnom centru. Evo za kraj da kažem vam, koji je cilj festivala? Cilj festivala je promocija klasične gitare, ali ne samo klasične gitare. Cilj je promocija dobre muzike, kvalitetne muzike i da i studenti i đaci i svi mi uživamo, učimo i imamo priliku da čujemo sjajne izvođače koje nemamo često priliku da čujemo i da se zajedno družimo i kroz druženje učimo i napredujemo. Hvala Aleksandra na odvojenom vremenu i želim vam uspješan festival. Hvala vama. Poštovani gledalci, čuli smo kako će biti organizovan festival harmonike koji dakle sutra počinje u istočnom festival gitare koji dakle sutra počinje u istočnom Sarajevu i traje do nedjelje. Sa ovom pričom završavamo naše druženje za ovo jutro. Nikoleta.